Nogometaši Cibalije odigrali su pripremnu utakmicu u Đakovu gdje su od domaćeg trećeligaša Đakovo Kroacije poraženi s minimalnih 1 -0. Trener Damir Milinović ovom zgodom testirao je dvojcu makedonskih igrača, Ivana Ivanovskog i Petra Najdova, no nijedan od njih nije zadovoljio kriterije stručnog stožera, pa od njihova angažmana neće biti ništa. Otpao je i amerikanac Kaster, koji je utorak na treningu doživio težu ozljedu mišića. Inače, seriju provjernih utakmica Nebesko Plavi će nastaviti ovoga vikenda na turniru u Antinu. U subotnjem polufinalu suparnik će im ondje biti šokadija iz Babine Grede.